Dobroveče na početku dnevnika vijesti koje su obilježile 27. april. Počeo Jahorina ekonomski forum 2017. Dodik, ekonomija Srpske je održiva uprkos brojnim izazovima. Dvije godine od terorističkog napada u Zvorniku, odata počast ubijenom policajcu. Odbornici Skupštine opštine Sokolac prihvatili izveštaje o radu načelnika i o izvršenju budžeta za 2016. godinu. Francuski sud oslobodio Ramuša Haradinaja. Vučić, odluka o Haradinaju je politička, slijedi diplomatska borba. Sjeverna Koreja, na totalni rat sa Sjedinjenim Američkim Državama odgovaramo nuklearnim ratom. Sutra umjereno oblačno. Na Jahorini je danas počeo dvodnevni poslovni skup Jahorina ekonomski forum 2017. koji organizuje Udruženje ekonomista SWOT pod pokroviteljstvom predsjednika Srpske. Na skupu učestvuje više od 50 stranih i domaćih predavača, 300 delegata, gostiju i predstavnika medija, a tema koja je danas u fokusu je unapređenje privrednog ambijenta Republike Srpske, ali i cijele Bosne i Hercegovine. Republika Srpska bilježi rast ekonomije, industrijske proizvodnje i domaćeg proizvoda, a smanjuje nepovoljan spoljnotrgovinski bilans, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Govoreći na konferenciji za novinare Ekonomskog foruma Jahorina 2017. Dodik je istakao da je svako ko je htio da ima uvid u ove podatke, danas mogao da ih pribavi na ovom skupu. Ali mogli smo da čujemo da stepen zaduženosti nije onoliki koliko se javna percepcija pokušava da napravi o tom. Javne financije se odgovorno vode i to nije dovelo do hiperprodukcije zaduženja i pritisaka na javne prihode, tako da u tom pogledu i Republika Srpska sa svojim rastom od blizu 3% prošle godine i ambicijom da ove godine ostvari sličan rast, da relativno smanjuje zaduženje koje smo imali i da obezbedi novi kapital koji bi išao u razvoj infrastrukture. Dakle, razlika od nekih ranijih vremena je u činjenici da zaduženje raste samo na onim stavkama koje idu za produktivne infrastrukturne investicije kao što su autoputevi i da ne uzimaju se sredstva da bi se krpio budžet, kako to savremeno kaže, odnosno lokalno kaže. Predsjednik Srpske budućnost ekonomskog razvoja vidi u obrazovanju, pravosuđu i preduzetništvu. To je finansijski sektor i da vidimo na koji način praviti tu konekciju svega toga, kako bi ponudili ljudima više posla, više razvojnih projekata, kako bi ponudili jednu perspektivu i kako bi se izvukli iz jednog učmalog javnog diskusa koji ide za tim da se sve nihilistički posmatra i ništa ne vidi, pa i ono što je čak i dobro ovdje. I zato mi je drago što će ovdje u okviru ovog foruma biti i jedan panel koji govori o medijima i način na koji mediji mogu da obezbede da se, ako ništa drugo, a ono bar pravilno, istinito, prenesu relevantne informacije o nekim stvarima vezano za ekonomiju. Ministar privrede Srbije Goran Knežević naveo je da Srbija veliku pažnju poklanja malim i srednjim preduzećima, kojih ima oko 350.000 i koja zapošljavaju oko 850 ljudi, te da želi da ova preduzeća nefinansijskom podrškom uveže u mrežu kooperanata velikih firmi. Ne možemo da izbjegnemo i neke političke teme, a to je pre svega politička stabilnost, jer ona je preduslov za ekonomsku stabilnost i za ekonomski rast. Nadam se da je moje prisustvo i moje učešće u ovoj diskusiji sa nekim iskustvima iz Srbije doprinelo da bar na neki način malo napravimo bolji ambijent i da na neki način uspemo da ta iskustva prenesemo i na zemlje Zapadnog Balkana, pre svega na Republiku Srpsku. Ako govorimo o trgovini, to prije svega podrazumijeva trgovinu sa vašim zemljama u susjedstvu, dakle Srbija, Hrvatska i Crna Gora, koji su primarno vaša tržišta, ali naravno i sa tržištem Evropske unije kao jednim od značajnih vaših partnera. Spomenut ću samo neke od podataka. U proteklih godina zabilježen je tendencija rasta izvoza prema Evropskoj uniji od nekih 11%, dok je uvoz iz Evropske unije uzeo samo nekih porastao za samo nekih 4,3%, dakle definitivno imate jedan višak izvoza u odnosu na ono što mi plasiramo na vaše tržište.
Na preskonferenciji koja je održana u okviru Jahorina ekonomskog foruma, predsjednik organizacionog odbora Goran Dračić istakao je da je bitno da se razgovara o svim važnim ekonomskim temama. Danas je i u ovoj panel diskusiji bilo govora o našem tržištu rada. Mi imamo visoku stopu nezaposlenosti kao i sve zemlje u okruženju, međutim mislim da nam je stanje statistički gledano mnogo gore nego što je to faktička činjenica. Ako bi uzeli analizu naše potrošnje i sve druge parametre, mislim da je stopa nezaposlenosti mnogo manja i mislim da moramo u dogledno vrijeme, bez obzira na određene teškoće koje ta odluka nosi sa sobom, doći do realnih statističkih pokazatelja koliko stvarno imamo nezaposlenih ljudi. Po nekim parametrima mislim da ona ne bi bila veća od 15 do 17%. Govoreći o forumu, predsjednik Dodik naglasio je da će se pokušati da iduće godine suorganizator bude Srbija, a narednih neka druga zemlja iz regiona i da najviši predstavnici tih zemalja sa privrednicima budu prisutni na Jahorini. Na dvodnevnom forumu na Jahorini razgovarat će se o energetici kao najznačajnijem resursu Republike Srpske, građevinarstvu, reformi Zavoda za zapošljavanje i tržište rada, kao i informaciono-komunikacionim tehnologijama. Sud u Kolmaru danas je odlučio da ne izruči bivšeg lidera terorističke takozvane OVK Ramuša Haradinaja Srbiji. Haradina je izjavio da je ovo pobjeda Albanaca i da je on danas slobodan čovjek da se vrati kući. Obratio se svojim pristalicama ispred suda rekavši da je ova bitka dobijena i zahvalio im na podršci. Inače, odluka suda o oslobađanju bivšeg kosovskog premijera je u sudnici dočekana aplauzom. Na zahtjev premijera Srbije Aleksandra Vučića održana je vanredna sjednica vlade. Premijer Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će pozvati na konsultacije ambasadora Srbije u Francuskoj, te da će uputiti najoštriju protestnu notu Francuskoj nakon odluke suda u toj zemlji da oslobodi Haradinaja. Vlada Srbije smatra da je odluka apelacionog suda u francuskom gradu Kolmaru sramna, skandalozna, protivpravna i nada se politička, istakao je Vučić. Dodao je da je Srbija mala, ali suverena zemlja koja se nikada neće poistovjetiti sa zločincima. Naša obaveza zbog žrtava, zbog silovanih žena, zbog ubijenih ljudi, zbog bačenih ljudi u reku, da svoju borbu nastavimo i nećemo prestajati i nećemo se smiriti. Uputiću sutra, ako stignemo sve, najkasnije u roku od 3 dana, sa svim pravničkim obrazloženjima, a na kraju i sa političkim odgovorima na njihove političke odluke, svim članicama Ujedinjenih nacija, gdje ćemo još jedanput pokazati kako i koliko je Srbija uložila u očuvanje mira i stabilnosti, kako su neki pokušali da jedan mali, ali ponosan i dostojanstven narod na Balkanu unize, uruše njegovo dostojanstvo i pokažu mu da nad njim mogu da se čine najstrašniji zločini i da to prođe nekažnjeno. Pitanje je šta je njihov konačni cilj, rekao je Vučić i konstatovao da su Albanci jako opasni i da se to posebno reflektovalo u prijetnjama koje su ovih dana povodom slučaja Haradinaj upućivali svakom, uključujući i Evropsku uniju. Vučić je naglasio da će pravni tim Srbije detaljno analizirati obrazloženje suda, ali da član 4 te odluke u kojem se navodi da izručenje Haradinaja može da ima teške posljedice po Haradinaja, govori da bi ta odluka, da nije tužna, bila smiješna. Može da ima izuzetno teške posljedice po Ramuša Haradinaja. A nismo ga zvali na čokolade i bombone, nego da odgovara za zločine. Šta ovo znači? Na šta ovo liči? I tačka 5, time donosimo odluku kojom se odbija zahtev za izručenje Republike Srbije. Vučić je naveo niz svjedočenja žrtava o zločinima Haradinaja i njegovih saboraca i dodao da se upravo oni koji su činili zločine danas osjećaju moralnim pobjednicima. Premijer Srbije je podsjetio da je Srbija francuskom sudu dostavila svu traženu dokumentaciju, ali da to očito nije bilo dovoljno. Današnja odluka suda u Kolmaru predstavlja krah bilo kakvih pokušaja i bilo kakve nade da može da dođe do suštinskog pomirenja između Srba i Albanaca, smatra predsjednik odbora za Kosovo i Metohiju Skupštine Srbije Milovan Drecun. Na ovaj način se Francuska svrstala u red onih koji diskriminišu žrtve kada su u pitanju sukobi na Kosovu i Metohiji, u red onih koji selektivno prilaze kažnjavanju počinilaca tih najtežih ratnih zločina. Sem toga, mislim da će ova odluka imati veoma negativan uticaj na događaje na samo Kosovu i Metohiji, zato što će ohrabriti ekstremiste među Albancima da sprovode dodatno nasilje nad Srbima, a također ono što me posebno zabrinjava jeste apsolutna nespremnost Albanaca, ne samo onih na Kosovu. Vidimo i reakciju Republike Albanije, svih Albanaca, da se suoče
sa zločinima koje je teroristička OVK počinila, da ih osude. Istraga protiv Haradinaja u Srbiji je pokrenuta 2004. godine, a u januaru je proširena novim optužbama i novim dokazima koji su prosljeđeni sudu u Kolmaru. Haradinaju je suđeno u Haškom tribunalu za ratne zločine na Kosovu i Metohiji, ali je 2012. godine pravosnažno oslobođen svih optužbi. Srbija traži Haradinaja zbog sumnje da je izvršio krivična djela ratnih zločina protiv civilnog stanovništva na Kosovu i Metohiji u toku 1998. i 1999. godine, a riječ je, kako je Beograd saopštio, o djelima koja nisu bila predmet suđenja pred Haškim tribunalom. Dvije godine je prošlo od terorističkog napada na policijsku stanicu u Zvorniku, u kojem je terorista Nerdin Ibrić ubio policajca Dragana Đurića i ranio policajce Stevu Milovanovića i Željka Gajića. Danas su na mjestu stradanja ispred zgrade policijske uprave Zvornik položeni vijenci i odata počast ubijenom Draganu Đuriću. Osim porodice, predstavnika policijske uprave vijence su položili i direktor policije Republike Srpske Darko Ćulom, ali i predstavnici gradskih organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata. Dragan Đurić bio je izuzetan čovjek i veliki profesionalac, a gnusno ubistvo prije dvije godine velika je opomena svima da u Bosni i Hercegovini postoji rizik od terorizma, poručeno je u Zvorniku. U ponedjeljak 1. maja u Gradišci bit će obilježeno 22 godine od stradanja Srba u zapadnoj Slavoniji u akciji HVO-a Bljesak, dok će u srijedu 3. maja u Miljevićima biti organizovan program obilježavanja stradanja 42 pripadnika Jugoslovenske narodne armije u Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu. Ove godine pomen neće biti organizovan na mjestu stradanja, jer je ocjenjeno da situacija nije dovoljno bezbjedna, rekao je danas ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Milenko Savanović. Ustaško divljaštvo nastavilo je u 90. ono što su počeli u Drugom svjetskom ratu. U pokolju nisu birali, pa je u akciji Bljesak 1. maja 95. godine izvršena agresija na zapadnu Slavoniju. Rezultat akcije HVO-a bilo je 283 poginulih, od čega 114 civila. Haško tužilaštvo je 25. jula 95. godine praktično imalo kod sebe tužbu protiv generala Mladena Kruljica, u to vrijeme komandanta 3. gardijske brigade Hrvatske vojske i vojnika Tomislava Abramovića. Do sada ništa se nije uradilo. Zatim, po drugoj krivičnoj prijavi za ratni zločin počinjen na zarobljenim pripadnicima Srpske vojske Krajine, koji je 2012. godine podnijela inicijativa Mladi za ljudska prava iz Zagreba, nadležno tužilaštvo još ništa nije odgovorilo. Zatim, MUP Republike Srpske u toku 2008. godine podnio krivične prijave tužilaštvu BiH odelenju za ratne zločine protiv najviših predstavnika Hrvatske vojske i policije za ratne zločine nad Srbima na području zapadne Slavonije pod ovom operacijom Bljesak i još se ništa, nažalost, na to nije odgovorilo. Prošle godine pod jakim mjerama bezbjednosti u Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu predstavnici srpskog naroda položili su vijence za 42 ubijena pripadnika JNA, koje su pripadnici zelenih beretki mučki pobile, a 71 vojnik je ranjen, dok je 207 mučeno u sarajevskim logorima. Zbog provokacije, ali i činjenice da vlast kantona Sarajevo nije dozvolila polaganje spomen ploče u Dobrovoljačkoj, ove godine stradanje Srba biće obilježeno u Miljevićima. A bilo je najava istih udruženja koja će organizovati toga datuma 25 godina jamstvenih formiranja zelenih beretki i možete zamisliti, provokacija bi vjerovatno bila i išlo bi do te mjere, što nam nije nepoznato, jer to je bilo i ranijih godina. Da bi to izbjegli, da bi na neki način to dostojanstveno obilježili, mi smo ove godine donijeli privremenu odluku da to obavimo u Miljevićima, a onoga momenta kad se steknu uslovi, prije svega uslovi vezano za postavljanje spomen ploče, mi ćemo tamo ponovo ići i ponovo ćemo obilježavati kao i do sada. Program obilježavanja stradanja pripadnika JNA u Dobrovoljačkoj ulici počeće 3. maja u 11 časova, pa rastosom za poginule u crkvi Svetog velikomučenika Georgija u Miljevićima, a zatim će biti položeni vijenci na spomen krstu u vojničkom groblju. Prethodno 1. maja u Gradišci također će biti služen pomen u crkvi Presvete Bogorodice, te položeni vijenci u rijeku Savu za poginule u akciji Bljesak. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić razgovarao je danas u Sarajevu sa povjerenikom vlade Hrvatske za Agrokor Antom Ramljakom
o prevazilaženju krize Agrokorovih firmi u Bosni i Hercegovini. Istaknuto je da je situacija alarmantna, ali da će se nastojati spasiti svih 5200 radnih mjesta koliko Agrokor zapošljava radnika u Bosni i Hercegovini. Spašavanje radnih mjesta potrebno je, kako je rečeno, kako se kriza iz Hrvatske ne bi prelila u Bosnu i Hercegovinu i druge zemlje regiona. Zvizdić je rekao da će plan restrukturisanja definitivno biti poznat za 15 dana. Jako smo zainteresovani za očuvanje postojećih radnih mjesta. Uz to rečeno je da neće biti preduzimane bilo kakve mjere koje bi značile izvlačenje kapitala za sanaciju centrale u Hrvatskoj, izjavio je Zvizdić. ArcelorMittal saopštio je danas da bi donošenje odluke o prodaji državnog kapitala u rudnicima željezne rude Ljubija samo na osnovu krajnje cijene predstavljalo ozbiljnu grešku. U zajedničkom saopštenju kompanije i direktora Prijedorskog i Zeničkog ogranka Mladena Jelače i Bižoa Naira pozdravljena je javna rasprava u vezi sa predloženom prodajom dionica rudnika i željezne rude najavljena za 4. maj. Narodna skupština je suočena sa izborom između najveće svjetske kompanije u ovoj oblasti sa dugom i dokazanom 12-godišnjom istorijom uspješnih investicija i razvojem Prijedora i na drugoj strani sa nepoznatom kompanijom bez dokaznog iskustva u rudarstvu i bez transportnih poslovnih informacija, navodi se u saopštenju. Uniji sindikata radnika u zdravstvu Republike Srpske smatraju da je posebni kolektivni ugovor neprimjenljiv na nivou zdravstvenih ustanova Srpske i da su njime oštećeni zaposleni. Traže i povećanje plata jer je već za 4 mjeseca ove godine 41 medicinska sestra napustila Univerzitetsko klinički centar Republike Srpske, a prošle godine otišlo ih je 80. Veliki broj zdravstvenih ustanova u Republici Srpskoj još nije potpisao posebni kolektivni ugovor, a u strukovnom sindikatu doktora medicine kažu da je on neprimjenjiv i da su njime pogođeni zdravstveni radnici. Ne daje im se mogućnost ravnopravnosti u svom radu. Pod broj 2, ne daje im se mogućnost da zarade na svom radnom mjestu, a kad govorim to je taj famozni član gdje su kolege oštećeni, kad govorim kolege, govorim za sve zdravstvene radnike, pogotovo na mjestima koji su štetni po zdravlje. Kad to govorim, govorim da je Ministarstvo zdravlja već davnih godina trebalo da donese jedan akt po pitanju uslova rada u svim zdravstvenim ustanova. Kad govorim to, trebalo je Ministarstvo i da donese odlogu, plan zdravstvenih ustanova u Republici Srpskoj. To je trebalo do juna prošle godine, međutim, evo ga juni ove godine. Po tom pitanju, znači, ništa nije urođeno. Ne smije doći do smanjenja plata u zdravstvu, one se moraju povećati, poručili su danas medicinari predstavnicima vlade, a plata im je već od početka godine smanjena i to kroz minuli rad, pa su recimo medicinskom tehničaru primanja manja za 40 maraka. Nadaju se da će im ipak uskoro plate biti veće jer će biti urađena procjena rizika gdje bi zavisno od radnog mjesta zdravstveni radnici na platu dobijali od 5 do 15%. I sa promjenom tog člana 16, Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite preuzelo na sebe odgovornost da donese akt o procjeni rizika na nivou Republike i da to bude jedna kuća, što je pomenuo dr. Femić, što mi insistiramo zadnjih 6 godina i ja mislim da su, prema informacija koju imam, da je to već završena priča i da već treba da se krene u izradu elaborata i tih podzakonskih akata za procjene radne. Kad se to uradi, svaka zdravstvena ustanova će biti dužna da po članu 16, po onim stavkama, svima onima kojima taj akt o procjeni rizika da pravo na to korištenje, da to ispoštuje. Osim toga, u strukovnom sindikatu medicinskih sestara i tehničara ističu da se moraju zaustaviti prekvalifikacije donošenjem zakona o sestrinskoj djelatnosti. Komora koja govori da će štiti prava pacijenata je apsolutna laž. Moraju zaustaviti prekvalifikacije, jer samo kvalitetan zdravstveni radnik koji je visoki profesionalac, koji je praktično, teoretski osposobljen, može da pruži kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Neko ko je za godinu dana došao do diplome medicinske sestre, ja odgovorno tvrdim, ne može da radi taj posao profesionalno i kvalitetno. Pašće, da ne kažem, mrtve glave, a onda će biti kasno. Protiv osnivanja Komore medicinskih sestara i tehničara je i 386 njih koji su svoj potpis stavili i predali u parlament. Kako su istakli, zamišljeno je da se za rad ove komore svim radnicima odbija po 1% od plate bez ikakve svrhe. Iz strukovnog sindikata doktora medicine Srpske požalili su se i da neke ustanove nemaju uplaćene doprinose za zaposlene za čitavu godinu, pa tako svi zapravo rade na crno.
Predsednik parlamenta Srpske Nedeljko Čuprilović okončao je prvi dio 18. redovne skupštinske sjednice i nastavak zakazao za 10. maj. Poslanici su između ostalog usvojili nacrt strategije razvoja kulture Republike Srpske od 2017. do 2022. godine, čiji je cilj stvaranje uslova za nesmetan rad i razvoj umjetnosti i umjetnika, te aktivno učešće u razvoju publike kao neodvojivog integralnog dijela sociokulturnog lanca. I vlasti i opozicija se slažu da je neophodno uložiti više sredstava u razvoj kulture, do kojih je moguće doći iz evropskih fondova. Poseban problem su manje razvijene lokalne zajednice koje nemaju ni centre za kulturu. U mnogim sredinama nemamo centre za kulturu i ono što je iznenađujuće to je Teslić i Bileća ili da na Sokolcu, dom kulture koji je izgorio, da se u toj sredini kulturni sadržaj odvijaju samo onim mjesecima ljeti kad nema kiše, tako da puno sredstava treba da bi sve te kulturne institucije doveli, odnosno njihove objekte, na jedan zadovoljavajući nivo. Smirio sam se naročito na Banski dvor. Zbog čega? Zbog toga, kao što sam i tamo rekao, Banski dvor je jedan od simbola nastanka Republike Srpske. Kroz Banski dvor su prošle sve maltene, čak i političke partije, neke početkom rata i u toku rata. Mnoge, gotovo sve institucije Republike Srpske, a poslije neke institucije Bosne i Hercegovine, odnosno naši predstavnici, zatim Akademija nauka, radio, televizija Republike Srpske, i kažem, sreća je da smo imali takve objekte, da se može raditi. Međutim, kad su stvoreni ovi drugi uslovi, Banski dvor je ostao onakav kakav je sad. Mislim da Banski dvor zaslužuje da bude zajedničkim snagama grada Banja Luke i institucija Republike Srpske da bude sanirana. Skupština opštine Sokolac danas je na 4. redovnoj sjednici usvojila više izvještaja o radu preduzeća i ustanova na području ove opštine, a većinom glasova usvojeni su i izvještaje o izvršenju opštinskog budžeta za 2016. godinu i o radu načelnika i opštinske uprave za prošlu godinu. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica izrazio je zadovoljstvo činjenicom da su sva komunalna preduzeća u ovoj lokalnoj zajednici, uključujući i vodovod koji je u radnom stečaju, u 2016. godini pozitivno poslovala. Javno komunalno preduzeće Sokolac, u čijem sastavu je i toplana, a obavlja i djelatnost održavanja čistoće grada i pogrebnih usluga, već petu godinu zaredom iskazuje pozitivan poslovni rezultat. Mi smo zatekli u veoma teškom stanju ta komunalna preduzeća. Tri komunalna preduzeća su bila u minusu oko 9 miliona. I morali smo pokrenuti stečaj, u stečaju otkupiti imovinu tih preduzeća, formirati novo preduzeće. To novo preduzeće negdje zapošljava oko 30 radnika, što povremeno, što u stalnom radnom odnosu. Redovno radnici primaju platu, pružaju usluge, unapređuju, planiraju proširenje svojih djelatnosti. Tako da su danas, evo vidite, svi odbornici pozicije i opozicije su glasali za izvještaj o radu javno-komunalnog preduzeća. Odbornici su podržali plan i program rada javnog preduzeća InfoSokolac, ali su o izvještaju o radu ovog preduzeća bili uzdržani. U Infocentru Sokolac imaju velike probleme. Račun je blokiran zbog neplaćenih doprinosa radnicima i zbog sudskih presuda iz prethodnog perioda, ali će opština, kaže načelnik Bjelica, učiniti sve da finansijske teškoće budu sanirane. Što se tiče lokalne zajednice opštine Sokolac, mi smo imali obavezu 580 i nekoliko i 4000, ja mislim, konvertibilnih maraka za 4 godine da po budžetu izmirimo. Mi smo ta sredstva izmirili, nije bilo dodatnih sredstava, još smo preuzeli da obezbeđujemo, da plaćamo grijanje i da plaćamo štampu ovih mjesečnih novina, ali sredstva su sigurno negdje između 150 i 200 hiljada konvertibilnih maraka. Većinom glasova u Skupštine opštine Sokolac prihvaćeni su i izvještaj o radu načelnika u 2016. godini i o izvršenju opštinskog budžeta za prošlu godinu. U
granicama planiranog je bilo izvršenje budžeta, jer smo uradili rebalans budžeta, morali smo smanjiti plan prihoda određenih, prvenstveno kad su u pitanju prihodi od PDV-a. Mi smo za poslednje tri godine, po osnovu, dvije i po godine po osnovu preliminarnih rezultata popisa imali umanjenje prihoda od PDV-a. U ovoj godini prethodno, ja mislim da smo imali negdje oko 300.000, 2016. 300 i nešto, samo pitanju PDV-a. Isto neredovna je naplata redovnih prihoda koja idu prema opštini. Veliki broj preduzeća, naročito zdravstvenih ustanova, ne izmiruje svoje obaveze za doprinose i poreze. To sve utiče na punjenje budžeta u opštini. Uspjeli smo nekako se održati. Često smo u blokadama zbog presuda. Ubjeđen sam da će to se nastaviti ove godine, da će biti i teža situacija, ali dajemo sve od sebe, radimo u skladu sa zakonom i sigurno deficit ovaj koji je iskazan negdje oko 600.000, vidjeli ste i sami da su opet danas bez neke velike rasprave odbornici prihvatili izvještaj o radu načelnika opštine Skolac za prethodnu godinu i izvještaj o radu opštinske uprave za prethodnu godinu. U Skupštini opštine Sokolac danas je usvojeno i više izvještaja o radu u prošloj godini preduzeća i ustanova na području ove opštine. Opširni izvještaj sa sjednice Skupštine opštine Sokolac pogledajte nakon dnevnika, a u nastavku još nekoliko aktuelnosti iz regiona. Hrvatski premijer Andrej Plenković danas je razriješio dužnosti tri ministra koalicije Mosta, Slavena Dobrenovića, Antuna Šprlju i Vlahu Orepića, jer su na sjednici vlade glasali protiv povjerenja ministru financija Zdravku Mariću, čime je izazvao buru na hrvatskoj političkoj sceni. Predlažem da usvojimo ovo očitovanje. Tko je za? Tko je suzdržan? Tko je protiv? Dobro, imamo tri ministra koji su protiv, dakle kolege Orepić, Dobrović i Šprlje. Zahvaljujem, molim da to konstatiramo. Molim tajnicu vlade da pripremi odluku o razrješenju tri MOST-ova ministra. Tako je Plenković na sjednici vlade koju hrvatski mediji opisuju kao veoma dramatičnu razriješio trojicu ministara unutrašnjih poslova, pravosuđa i zaštite okoline i energije. Predsjednik Mosta i Hrvatskog sabora Božo Petrov ocijenio je da je Plenković krenuo u rušenje vlade. HDZ za godinu dana drugi put ruši sopstvenu vladu, rekao je Petrov novinarima nakon neočekivane odluke premijera da zatraži smjenjivanje trojice ministara iz Mosta, koalicionog partnera HDZ-a u vladi. Mostu je stalo do istine i želimo raščistiti stvari u Hrvatsku. Andrej Plenković treba dati odgovor, ili on također to sprema napraviti, ili će nastaviti politiku HDZ-a koja traje zadnjih već 20 godina. Ne možemo biti na istom brodu ako jedan od partnera ne želi da drugom da ruku. Sarađivao sam ravnopravno sa svim kolegama u vladi, bez obzira na to da li je riječ o ministrima iz HDZ-a, Mosta ili nestranačkim ministrima, naveo je hrvatski premijer Andrej Plenković. Pređena je ona granica koja iz povjerenja prelazi u nepovjerenje. I tu za mene, kao predsjednika stranke, kao predsjednika vlade, kao onog koji je najodgovorniji za funkcioniranje vlasti i institucija, više nema nikakvih dilema. Ministri koji nisu u stanju dati potporu svom kolegi ne mogu biti članovi moje vlade. Opoziciona socijaldemokratska partija predložila je pokretanje pitanja povjerenja u saboru ministru financija Zdravku Mariću zbog krize u Agrokoru. Tvrde da Marić ne može da obavlja tu funkciju sa obzirom na to da je prije dolaska u vladu bio na funkciji izvršnog direktora za strategiju i tržište kapitala u posrnulom hrvatskom koncernu Agrokor. Spasilačke ekipe pronašle su danas četvrtu žrtvu nesreće na moru u kojoj su se sudarili brod lučke kapetanije Dubrovnik i gumeni čamac sa 9 članova posade, potvrdilo je Hrvatsko ministarstvo mora, saobraćaja i infrastrukture. U potrazi za još troje nestalih koja se odvija na širem području Koločepskog kanala angažovani su brodovi, gumeni čamci te helikopter Hrvatskog MUP-a. Jedan od dvojice preživjelih, Velimir Šetka, rekao je da njihov gumeni čamac nije bio osvjetljen, prenose hrvatski mediji. Kada je brod udario u nas, svi su poispadali. Ja sam se čvrsto držao za ogradu i to mi je spasilo život, naveo je Šetka.
Snažna eksplozija potresla jutros Damask, za kojom je uslijedio požar u blizini aerodroma u sirijskoj prestonici, saopštila je Sirijska observatorija za ljudska prava. Pozivajući se na regionalni obavještajni izvor Reuters, navodi da je izraelska avijacija pogodila magacin oružja libanskog Hezbolaha u blizini aerodroma u Damasku, preko kojeg se redovno isporučuje oružje iz Teherana komercijalnim i vojnim letovima. Televizija Al-Manar, koja podržava Hezbolah, tvrdi da su eksplozije rezervoara za gorivo i skladišta u blizini međunarodnog aerodroma kod Damaska najvjerovatnije izazvali vazdušni napadi Izraela. Televizija navodi da je eksplozija izazvala materijalnu štetu, a da nema žrtava. Reuters prenosi i navode nekih sirijskih pobunjenika koji su izjavili da je eksplozija zahvatila skladište oružja koje koriste snage koje podržava Iran i da se čulo 5 eksplozija. Izraelski ministar zadužen za obavještajne poslove, Israel Katz, izjavio je za izraelski vojni radio da je jutrošnji napad u Siriji u potpunosti u skladu sa politikom Izraela da spriječi transfer oružja Hezbolahu, ali nije potvrdio da njegova zemlja stoji iza tog napada kraj aerodroma Damask. Pripadnici Ruske federalne službe bezbjednosti uhapsili su 12 osumnjičenih za terorizam u Kaljiningradu. Svi uhapšeni su centralnoazijskog porijekla i vjeruje se da su dio grupe Islamski džihad, Džamat, Mujahedin, prenijela je Russia Today. FSB je uspio da identifikuje vođu Ćelija, koga su vlasti u Uzbekistanu stavili na listu traženih zbog ekstremizma. Vjeruje se da je on regrutovao stanovnike Kaljiningrada da se pridruže teroristima. Federalna služba bezbjednosti planira da deportuje sve uhapšene. Sigurno ćemo pobijediti u borbi protiv američkih imperijalista, poručuje Sjeverna Koreja, navodeći da će iznenadnim preventivnim napadom odgovoriti na provokacije Sjedinjenih Američkih Država. Američki zvaničnici saopštavaju da žele stabilnost i miroljubivu denuklearizaciju Korejskog poluostrva. Misija Sjeverne Koreje pri Ujedinjenim nacijama saopštila je da će Pjongjang na totalni rat sa Sjedinjenim Američkim Državama reagovati nuklearnim ratom. Sjeverna Koreja će, kako se navodi, sigurno pobijediti u borbi protiv američkih imperijalista, prenosi AP. Napori administracije predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa da se Pjongjang pokori slanjem nosača aviona u vode kod Korejskog poluostrva nikada neće moći da zaplaši Sjevernu Koreju, piše u saopštenju misije. Kako se dodaje, nepokolebljiva je volja Sjeverne Koreje da ide do kraja ako Sjedinjene Američke Države žele da zadrže svoj konfrontirajući stav. I pred kraj dnevnika jedna zanimljivost. U najjužniji grad Srpske uskoro stižu dinosaurusi. Naime, u kompleksu Grad Sunca u Trebinju počela je montaža prvih zabavnih sadržaja koji su stigli iz Kine, a 15 replika dinosaurusa u prirodnoj veličini treba da stigne za 20 dana. Zdanje Rodoljuba Draškovića Grad Sunca obuhvata kompleks od 105 hektara, na kome je u prvoj fazi planirana izgradnja akvaparka veličine 10 hektara, kao i sportsko-rekreativnog centra. Do početka sezone, tačnije do 1. juna, je planirano da se završi projekat akvaparka. Radovi u Trebinskom gradu Sunca teku planiranom dinamikom. Počelo se sa montažom zabavnih sadržaja koji su stigli iz Kine, a 15 replika dinosaurusa u prirodnoj veličini očekuje se već za 20 dana. U grad Sunca već je stiglo 18 vrsta životinja, od žaba, morskih konjića, medvjeda, dok će za 5 dana stići stručnjaci iz Kine koji će instalirati tobogane. Najveća atrakcija u Dinoparku, čija je površina oko 3000 metara kvadratnih, bit će svakako dinosaurusi koji će u grad Sunca stići oko 10. maja, a od kojih je jedan dug čak 17, a visok 8,5 metara. U akvaparku, čija je površina 78.000 metara kvadratnih, već se gradi luksuzni brod Galija, dužine 45 metara, a širine 12 metara, sa spa centrima, restoranom i apartmanima. U akvaparku će biti smješteno i 6 bazena, omladinsko jezero sa vodoskokom visine 50 metara, koje će noću biti osvjetljeno, kao i drugi atraktivni sadržaji. Najmodernija oprema za ova dva parka vrijedna je 1,5 milijuna dolara. U gradu Sunca se uporedo grade prateći objekti, hoteli sa vidikovcem i restoranom, apartmani, suvenirnice i poslovni prostori. Grad Sunca obuhvata i ulaznu građevinu dužine 130 metara, koja će u prizemlju imati poslovne objekte. Na spratu su planirani apartmani. U blizini će se nalaziti hotel na 3 sprata, sa kapacitetom od 25 soba. Druga faza je planirana u sljedećoj godini,
Ona obuhvata hotel koji će imati oko 100 soba, a nakon toga u narednih 5 godina je planiran projekat Varoš Čaršije sa oko 150 objekata iz vremena od prije 150-200 godina. Podsjetimo, prije nešto više od godinu dana na ovoj lokaciji bili su samo stijene i nisko rastinje. Dnevnik je završen. Želimo vam ugodno večer uz naš program. Počeo Jahorina ekonomski forum 2017. Dodik, ekonomija Srpske je održiva uprkos brojnim izazovima. 2 godine od terorističkog napada u Zvorniku, odata počast ubijenom policajcu. Odbornici Skupštine opštine Sokolac prihvatili izveštaj o radu načelnika i o izvršenju budžeta za 2016. godinu. Francuski sud oslobodio Ramuša Haradinaja. Vučić, odluka o Haradinaju je politička, slijedi diplomatska borba. Sjeverna Koreja, na totalni rat sa Sjedinjenim Američkim Državama odgovaramo nuklearnim ratom. Sutra umjereno oblačno.